Narodna skupština Republike Srpske raspravljaće o predlogu zakona o referendumu i građanskim inicijativama po hitnom postupku 9. februara na posebnoj sjednici. Na istoj sjednici biće razmatrane izmjene zakona o državljanstvu Republike Srpske koje je nametnuo visoki predstavnik te nacrt zakona o garantnom fondu. Opozicija se i danas izjasnila protiv vladinog predloga zakona o referendumu. Obećali su referendum o statusu Republike Srpske 2006. godine, a zakon donose na kraju mandata, optužila je opozicija vladajuću garnituru. SNSD smatraju namjerava da pričom o zakonu o referendumu počne predizbornu kampanju. PDP poziva vladajuće da nakon usvajanja zakona ispune obećanje o referendumu o statusu entiteta. SDS uslovljava podršku zakonu uvrštavanjem obavezujućeg referenduma za ulazak u vojne saveze i ustavne promjene. Sve drugo što je sadržano u zakonu je za nas prihvatljivo ukoliko su ova dva pitanja uključena u prijedlog ovoga zakona. Predsjednik parlamenta potkrepljuje priču predlagača da je zakon tehničke prirode i da ne znači automatsko raspisivanje referenduma. Zakon o referendumu je univerzalni akt koji treba da se odnosi na bilo koju situaciju i bilo koju odluku. Konkretna odluka o referendumu je drugi akt i drugi korak koji može da se desi onda kada zakon o referendumu stupi na snagu i kada bude primjenjiv. U SDA strahuju upravo da će se drugi korak kad tad desiti. Ponavljaju, kao i poslanici stranke za Bosnu i Hercegovinu, da je riječ o antidejtonskom djelovanju, jer referendum nije definisan mirovnim sporazumom za BiH. Prije svega očekujem da OHR kao vrhovni tumač dejtonskog mirovnog sporazuma i zaštitnik, da na neki način kažem, ovog uspostavljenog sistema u Dejtonu u Bosni i Hercegovini, odlučnije i jasnije u ove stvari uzme u razmatranje i konačno presjeći ovu priču koja se zove rušenje države Bosne i Hercegovine. Meni se možda čini što bi treba reći da je ovo pokušaj da se valorizuju rezultati rata i etničkog čišćenja. Radikali smatraju da vlada ponižava parlament jer je predložila nametnute izmjene zakona o državljanstvu, a Skupština je u decembru odbacila sve odluke visokog predstavnika. Primjećuju i da je zakon o garantnom fondu, za razliku od referendumskog, u formi nacrta, iako je trebalo da bude usvojen u prošloj godini.